Internet ugrožava tradicionalnu kulturu širom planete. I onda ti mladi, a to su ovi koji imaju sad recimo 8, 9, 10 godina, oni u stvari su mnogo manje izloženi uticaju svoje, da kažem, lokalne kulture, svog naroda, a mnogo više tim nekim sadržajima koje dobijaju preko socijalnih mreža, YouTube-a i tako dalje. I onda se priča o tome da nastaje jedna generacija kosmopolita. Znači, ono, globalizacija. Da će ti mladi više ličiti jedni na druge širom sveta nego što će ličiti na neke druge, malo starije, mlade iz svoje kulture.